Rješenje je da opštinske izborne komisije obezbijede adekvatan prostor koji može da primi, poštujući zdravstvene uslove, odnosno preporuke, sve posmatrače i sve članove biračkih odbora i naravno građane koji dolaze u redu da glasuju. Nema drugog rješenja. U suprotnom, na tom mjestu se, ukoliko se ne omogući ulazak u prostor svakog posmatrača koji je verifikovan, to je kršenje izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Malo je ostalo vremena do izbora i mi na ovaj način naprosto želimo da upozorimo da se ne ulazi u tu vrstu neregularnosti ili davanja ovlaštenja opštinskim izbornim komisijama koje u suštini nemaju. To je nezakonito i zbog toga evo dižemo glas kao stranka, vjerujem da će i drugi o tome da pričaju narednih dana.